Sednica Narodne skupštine Republike Srpske nastavljena je u Banja Luci između ostalog razmatranjem predloga o dopuni zakona o Fondu za razvoj i zapošljavanje Republike Srpske. Fond posluje u sklopu IRB-a Srpske, pa se u skupštini povela rasprava o propalim sredstvima Investiciono razvojne banke. Predlaže se dopuna zakona u smislu da se omogući i ovom fondu da, pored odobravanja kredita za potrebe privrede, odobrava u buduće i kredite za stambeno zbrinjavanje. IRB je imala uloženu imovinu u akcije Bobar banke od 6 miliona, kredite IRB-a plasirane preko Bobar banke 31 milion i depozite koji su ostali u Bobar banci oko 5,6 miliona. Dakle, u slučaju propasti Bobar banke, IRB gubi oko 40 miliona. Dakle, uslijed propasti Banke Srpske, IRB gubi oko 75 miliona. To nisu bačene pare. To su pare koje su prebačene na te subjekte da bi se vratile političkoj bolumenti Republike Srpske. I zato vi možete kupovati poslanike i tako dalje i tako dalje. To su te pare prljave. Trebinje u vrijeme Slavka Vučurovića polaže depozit od 5 miliona maraka na Bobar banku da bi gospodin Vučurović uzmao godišnji 100.000 maraka. Bog dušo nam prosti, Gavrilo lično rekao. Rekao je također da mu je nestalo 10 miliona maraka iz trezora. Da su odnesene. I samo je u zadnjoj noći svog života, putujući od Zagreba prema Bijeljini, psovao majku jednom od funkcionera Republike Srpske. Samo je to bio doživljaj, jutro nije doživio. Uvažena kolegica Trivić je napomenula da je Investiciona razvojna banka u dve banke, Banke Srpske i Bobar banke, izgubila oko 200 miliona maraka, što nije tačno. Mi smo se dalje, nakon uvođenja stečajnog postupka, tražili od stečajnog upravnika da se izuzme portfolio stečajne mase, jer to nisu sredstva Bobar banke i Banke Srpske i ne mogu da se namiruju povjerioci. I tu smo dobili odbijenicu i onda smo ušli u sudske postupke. Neki još uvijek traju. Mi dalje ne odustajemo od svojih sredstava i smatramo da su to naše sredstva.